kantona 2005-2025. Zaključkom broj 02/23/26-336/19 od 23.12.2019. godine Vlada Tuzlanskog kantona na sjednici održanoj istog dana i donosi zaključak. Vlada Tuzlanskog kantona upoznata je sa dostavljanjem amandmana na prijedlog izmjena i dopuna prostornog plana za područje Tuzlanskog kantona 2005-2025. Stav 2, član 2 zapravo. Vlada Tuzlanskog kantona u skladu sa članom 141 stav 1 Poslovnika Skupštine Tuzlanskog kantona službene novine Tuzlanskog kantona broj 13/9 predlaže Skupštini Tuzlanskog kantona odlaganje rasprave i izjašnjenja o prijedlogu izmjena i dopuna prostornog plana za područje Tuzlanskog kantona 2005-2025 i uloženim amandmanima za jednu od narednih sjednica Skupštine zbog potrebnog obezbeđenja stavova relevantnih subjekata. S tim u vezi, u skladu sa članom tim istim broj 2 koji glasi o prijedlozima iz stava ovog 2 za odlaganje pretresa prijedloga zakona Skupština odlučuje odmah. Prema tome, ovaj zaključak dajemo na glasanje. Dajemo na glasanje za odlaganje izjašnjavanja prostornog plana. Evo sam kod kolegice izvrši glasanje. U redu, glasanje je završeno. Za prijedlog je bilo 24, jedno je protiv i 8 suzdržano, tako da je prijedlog dobio potrebnu većinu i po ovoj tački dnevnog reda nećemo se izjašnjavati. Dolazimo na... Može, ok. Prelazimo na petu tačku dnevnog reda.